Kao zemlja 2012. godine prvo poglavlje otvorili i zatvorili u dijelu nauke. I u tom segmentu za sada imamo potpuno usaglašene i instrumente i način funkcionisanja kao što se zahtijeva od strane Europske unije. Također, ono što je jako bitno istaći da Europska unija svoje modele saradnje razvija kroz različite strategije koje su usmjerene na zemlje regiona, odnosno na zemlje bilo u okviru strategije saradnje u jugoistočnoj Evropi, bilo kroz Jadransko-jonsku inicijativu ili kroz saradnju i strategiju Dunavskog regiona i u svim tim inicijativama Crna Gora aktivno učestvuje. Na temu regionalne saradnje u oblasti nauke napomenuo bih da Ministarstvo nauke pridaje veliku pažnju i značaj saradnji sa zemljama iz regiona. U tom smislu napomenuo bih prvo da imamo potpisane bilateralne sporazume od Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije, Makedonije. Tako, osim njih imamo i sa Albanijom, i sa Grčkom, Mađarskom, Bugarskom, Austrijom i Italijom. I naravno, osim njih i sa drugim zemljama, Maltom, Turskom, Kinom i tako dalje. Naša ministarka nauke, dr. Sanja Damjanović, ona je pokrenula inicijativu zasnovanu na ideji, odnosno predlogu bivšeg direktora CERN-a, profesora Herviga Šopena, vezano za inicijativu za uspostavljanje prvog međunarodnog instituta za održive tehnologije na teritoriju jugoistočne Evrope. I ta inicijativa je podržana veoma pozitivno od svih zemalja iz regiona. Još od prošle godine, od marta 2017. je ta inicijativa pokrenuta i sve zemlje regiona su prihvatile tu ideju u želji da uspostavimo jednu veliku kvalitetnu naučnu infrastrukturu u zemljama našeg okruženja kako bi zadržali svo znanje koje u regionu ima, kako bi omogućili da naši naučnici mogu da zajednički rade na jednom tako velikom projektu koji će da bude uspostavljen na našem prostoru i kako bi region bio konkurentan na evropskom tržištu i šire. Deklaracija o namjeri potpisana je 25. oktobra 2017. I nakon toga u januaru smo imali jedan veliki forum koji smo organizovali u Trstu gdje su predstavljene dvije opcije budućeg instituta. Jedna opcija je tumorska kancer terapija, institut koji bi radio tretmane kancera kao jedan od najznačajnijih instituta u oblasti biomedicine u Evropi. I druga opcija je sinhotronski tretman zračenja kao model koji je također jedan od najsavremenijih metoda, ali koji se koriste za razne istraživanje i primjene u različitim dijelovima industrije, medicine i drugih grana djelatnosti. Naredni korak je bio donošenje odluke o izboru jedne od te dvije opcije i jedno stalno tijelo koje je uspostavljeno između zemalja koje kao upravljački odbor kojim koordinira naša ministarka. On se sastao u Tirani krajem marta i odlučeno je da se odabere opcija instituta za tumor kancer terapiju kao budući institut. U narednoj fazi naše zemlje će zajednički dalje sarađivati na ovom projektu i cilj je da što prije se obezbijede sredstva za izradu glavnog projekta, a kasnije i za, naravno, gradnju ovakvog jednog instituta, čiju ćemo lokaciju definisati zajednički usaglasno svih zemalja iz regiona. To je samo primjer jedne od ključnih projekata na kojima zajednički rade u oblasti nauke naše zemlje, a i samim tim i potvrda da naše zemlje neminovno, samostalno, mnogo manje mogu da doprinesu nego što bi to uradile zajedničkim snagama.